Maj je pozorišni mjesec. Nakon reprize novopazovačke predstave Pokondirena tikla u režiji Aleksandra Baka u Starim Banovcima u petak, staropazovačko pozorište VHV izlazi pred svoju publiku u nedjelju 6. maja sa nakon 4 godine obnovljenom predstavom Krčma na glavnom drumu u režiji Miroslava Benke. Uoči slave u Novim Banovcima bit će odigrana predstava Neću da platim i nemam da platim u režiji Igora Piskle, a zatim u Staru Pazovu dolazi Beogradsko dramsko pozorište. 16. maja pozorišna predstava, jedna hit predstava koja je osvajala dosta nagrada po raznim festivalima u Srbiji, Beogradsko dramsko pozorište, dolazi nam sa, kažem, hit predstavom Crna kutija. Ulaz za ovu predstavu je 700 dinara. Biće to uvod u praznik pozorišta. Od 18. do 26. maja protiče u Staroj Pazovi 56. pokrajinska smotra ili već sad i festival amaterskih pozorišnih društava Vojvodine. Tradicija prikazivanja filmova utorkom, sredom i četvrtkom se ne menja ni ovog mjeseca kada opet stižu hit naslovi. 8. maja nam dolaze dva filma Izvan granica realnosti i Igra istine. 15. maja film Kruška i Taksi 5. 29. maja film Misija, Katmandu i Han Sol. Tačni termini i mjesta održavanja mogu se naći u najnovijem 138. broju kulturnog informatora, koji se može preuzeti ne samo u Centru za kulturu, već i na blagajnama pozorišta, ali i u prodavnicama, a većina građana ga rado prelista. Uzimam svakog mjeseca uglavnom Mediusu. Ne uglavnom, nego uvijek u Mediusu uzmem na kasi. I na osnovu toga, da li posjetite neke programe? Vodim dete nekada ako ima nešto zanimljivo za njegov uzrast i to je to, uglavnom, znači pozorište ili bioskop. Online gledam, ne uzimam sad fizički, nego online, sa Facebooka ili internet stranice. Kad god mi dođe pod ruku, to znači bar jedan put mjesečno, najmanje u prosjeku mi dođe da vidim šta se događa u mom gradu gdje živim. U maju su najavljene i izložbe, dve u Staroj i jedna u Novoj Pazovi, gdje će 25. i 26. maja biti održan 13. međunarodni festival dečijeg folklora Razigrana mladost.